Svečanim puštanjem u promet 520 metara pod dionice Srnice Gornje Doborovci završena je rekonstrukcija dijela regionalne ceste Srnice Donje Gračanica na teritoriji grada Gradačca. U ovoj godini izvršena je rekonstrukcija dvije poddionice ove regionalne ceste na području Srnica Gornjih. Vlada Tuzlanskog kantona sa zadovoljstvom predaje na upotrebu dionicu puta između Gračanice i Gradačca, dakle ovu dionicu od Gračanice, Bukve, Doborovaca i Srnica Gornjih. Ova dionica nas je koštala 1,4 miliona konvertibilnih maraka. Dakle, dionica je duga 1,4 km. Ovo je faktički druga dionica. Dakle, bile su dvije. Jedna je puštena u julu, drugu danas puštamo, što faktički znači da zaokružujemo potrebu za regionalnim razvojem, odnosno potrebu za snažnim regionalnim povezivanjem dva među glavnim gradskim čvorištima ovog kantona, dakle Gračanice i Gradačca. Evo još jedan pokazatelj da Vlada Tuzlanskog kantona nastoji jednim ravnomjernim regionalnim razvojem da kompletnu mrežu regionalnih cesta podigne na jedan viši nivo. Regionalna cesta koja spaja Gradačac i Gračanicu je veoma značajna za razvoj ovih lokalnih zajednica. Ova regionalna cesta povezuje Gradačac i Gračanicu i obzirom da su to dva izuzetno potentna privredna područja, naravno budući da je ovo direktna veza Posavine sa Gračanicom, za grad Gradačac, za privrednike Gradačca ima izuzetan značaj. Mi se naravno ovom prilikom zahvaljujemo Vladi Tuzlanskog kantona na izdvojenim sredstvima i zaista značajno količinom urađenih radova u ovoj godini. Drago mi je što smo iskoristili priliku da paralelno s ovim projektom riješimo još neke naše zahtjeve kao što su autobuska stajališta na ovoj dionici. Direkcija regionalnih cesta Tuzla u protekle 2 godine vršila je rekonstrukciju dijela regionalne ceste R460 Gračanica, Bukva, Doborovci, Srnice Donje i rađena je na području mjesne zajednice Srnice Gornje u dužini od oko 2,5 km. Izvođač radova je firma Balegem d.o.o. Gradačac. Rekonstrukcija ove posljednje dionice u dužini od 520 metara dio je plana rada Direkcije regionalnih cesta za 2021. godinu. Nalazimo se u Srnicama Gornjim na regionalnoj cesti R460 gdje smo za nešto manje od 2 godine uradili rekonstrukciju dijela ove ceste u dužini od 2 km i 420 metara. Ukupna vrijednost projekta je nešto više od 2 miliona i 200 hiljada konvertibilnih maraka. Završetkom ove dijela regionalne ceste nismo u potpunosti završili ovu regionalnu cestu, tako da u sljedeće godine imamo u planu rada Direkcije rekonstrukciju dijela regionalne ceste koja ide od farmi u Doborovcima prema Srnicama Gornjim, a također imamo u planu rada Direkcije i rekonstrukciju dijela regionalne ceste koja ide od centra Srnica Donja prema magistralnom putu Ormanica-Gradačac. Kako je danas najavljeno, radovi na poboljšanju cestovne infrastrukture i bezbjednosti saobraćaja na ovoj regionalnoj cesti će biti nastavljeni i u narednom periodu.